Da je Staropazovačka opština zbog blizine pogodna meta za provalnike iz Beograda potvrđuje oko 100 krađa koliko je bilo tokom prošle godine u ovom delu Srema. Praznični dani idealno su vreme za kradljivce koji odsustvo porodica vide kao trenutak kako bi svoju nameru sproveli u delo, kako se zaštititi od lopova. Neki pravila što ja znam koji su sigurnije, postoji mogućnost tehnički da se može riješiti. Iskoriste šansu baš kad nikog nema kući, iskoriste, uđe kroz prozor od kupatila čovječe i uđe i kao da zna gde na vas stoji. Sjedi kući, čuvaj gote. U Staropazovačkoj policiji ističu da je najveći broj teških krađa registrovan u Staroj i Novoj Pazovi, ali i u Starim i Novim Banovcima. Nadležni dodaju da je tokom prošle godine za 30% smanjen broj teških krađa u odnosu na prethodnu godinu. To su grupe sa područja uglavnom grada Beograda i nekolicina izvršioca sa područja naše stanične nadležnosti. Apelujem na naše sugrađane da vode računa o svojoj imovini. Prvo da zaključavaju svoje stanove, kuće, da ne prijavljuju to na društvenim mrežama ukoliko su odsutni od svojih kuća, da ukoliko poseduju mogućnosti da zaštite svoju imovinu videonadzorom, alarmnim sistemima koji su se pokazali kao izuzetno sredstvo u zaštiti od provalnika, odnosno izvršioca teških krađa. Preko 400 otkrivenih lopova u Sremu su izvršili krivična dela tokom prošle godine, što je za oko 25% manje u odnosu na 2017. godinu, kada je u policijskoj upravi u Sremskoj Mitrovici registrovano više od 530 teških krađa.